Dobro večer, Dnevnik u radio televizije Novi Pazar. Ja sam Zoran Maksimović, a ovo je pregled najvažnijih vesti i događaja dana. Zbog pogoršanja epidemiološke situacije, Novi Pazar će insistirati na poštovanju mera zaštite od širenja koronavirusa. Sa ugostiteljima postignut dogovor o poštovanju mere ograničenog radnog vremena. Više ulice i naselja u Novom Pazaru sutra bez vode zbog radova na vodovodnoj mreži. Danas se radilo u Koponičkoj ulici. U Tutinu predstavlja nacrt budžeta za 2021. godinu. Rukometašice Novog Pazara u B grupi prve lige Zapad očekuju mesto u sredini tabele. U sredu umereno oblačno, maksimalna temperatura u Novom Pazaru 14 stepeni. Visok kvalitet, niska cena. Od 5. novembra i u Novom Pazaru, Dimitrija Tucovića 6A. Lidl, jednostavno bolje povoljnije. U toku je velika rasprodaja u salonu nameštaja Tahirović. Popusti od 20 do 50% na sve obeležene eksponate, tapaciranog i pločastog nameštaja. Ne propustite priliku za savršen komad nameštaja po najnižoj ceni. Akcija traje do isteka zaliha. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Epidemiološka situacija u Novom Pazaru se za poslednjih nedelju dana pogoršava i to je razlog što će grad insistirati na poštovanju uredbe i preporučenih mera zaštite, saopšteno je nakon sednice stručno-operativnog tima Gradskog štaba za vanredne situacije u Novom Pazaru. Članovi operativnog tima su se prethodno sastali i sa lokalnim ugostiteljima sa kojima je, kako je saopšteno, postignut dogovor da se mere o ograničenju radnog vremena moraju poštovati za dobrobit svih građana. Epidemiološka situacija je nestabilna, nesigurna i sa zabrinjavajućim elementima, izjavio je direktor Zavoda za javno zdravlje, dr. Šefadil Spahić. On je kazao da je Zavod do današnjeg dana testirao 13.869 uzoraka, od čega je 1.428 pozitivnih. Podaci ukazuju da se situacija naročito pogoršava poslednjih nedelju dana, naglašava Spahić. Ako posmatramo samo posljednji mjesec dana, imamo da od 1. do 25. Imamo 34 pozitivna slučaja, a od 26. do 31. 38. Od ukupno testiranih 1331. Zadnja tri dana, u nedjelju nismo imali uzoraka, u ponedjeljak 52 uzorka, od tih 52 uzorka 8 je pozitivnih. Kao što sami vidite, ovih zadnjih 7 dana dolazi do pogoršanja epidemiološke situacije. Ako ovome sad dodamo još nekoliko činioca, a to je da se povećava i broj prvih pregleda u COVID ambulanti, i da imamo onu našu staru boljku da imamo veliki broj pacijenata koji se leči kući, a gdje mi nemamo u njihov uvid u takve pacijente. Još jednom molba, još jednom apel svim našim građanima da se maksimalno pridržavaju svih protivepidemijskih mera. Još jednom ponavljam, virus je u opticaju, virus je tu. Znamo šta nas je zadesilo pre dva mjeseca, brzo smo to zaboravili, pa vas još jednom molim, budimo pametni, budimo strpljivi, razumemo sve, razumemo i privrednike, razumemo i sve, ali moraju da razume da moramo sad da usporimo dalje kretanje i transmisiju virusa. Zbog nestabilne epidemiološke situacije, grad će insistirati na poštovanju uredbe o ograničenju rada ugostiteljskih objekata do 21 čas u zatvorenom i do 23 časa na otvorenom prostoru, rekao je gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac. On je zahvalio predstavnicima ugostitelja koji su, kako je kazao, pokazali razumevanje za takvu odluku. Danas smo imali pre ovog sastanka razgovor sa ugostiteljima iz Novog Pazara, njihovim predstavnicima i razmenili smo mišljenje. Ja se ovom prilikom njima zahvaljujem na razumevanju
objasnili smo kompletnu epidemiološku situaciju i u našem gradu i da svaku meru koju grad donese pre toga je sagleda iz različitih uglova i ugla privrede. Znamo da je ona u teškoj situaciji, ne samo ostali privrednici, a i iz ugla bezbednosti naših građana koja je na prvom mestu i iz ugla zdravstvenog centra i lokalne samouprave. Tako, sigurno, kad se donose ove mere, ja kažem, znamo da nisu popularne, sve u cilju bezbednosti naših sugrađana. Mi ćemo pratiti situaciju u narednim danima i opet ćemo imati sastanak, kažem, za jedno 8 dana i zavisno od epidemiološke situacije preduzimat ćemo odgovarajuće mere. Znamo da je situacija u okruženju veoma teška, kako u okolnim zemljima vidimo da se većinu zemalja uvodi policijski čas. Upravo ovo je preventiva da ne bi došli do nekog goreg stanja. Znamo šta smo u prethodnom periodu šta je zadesilo naš grad. Ovo su upravo ove mere da se ne bi ponovio situacija koju smo imali u junu i julu. Situacija je ozbiljna i teška i zato niko ne bi trebalo da dovodi u pitanje uredbu o poštovanju mera protiv epidemiološke zaštite. Zaključeno je na sastanku. Nakon što je član biblioteke ovu knjigu pročitao, potom je i vratio biblioteci, ona je sada u mojim rukama i to nakon 3 dana provedenih na posebnom mestu u izolaciji. Ja sam Aleksandar Ničiforović i u dnevniku televizije Novi Pazar donosim ovu zanimljivu priču. Sutra će u periodu od 9 do 16 sati zbog neodložnih radova na vodovodnoj mreži u ulicama Stevana Nemanje, Gojka Bačanina i Avnoja ostati bez vode sledeće ulice. Avnoja, Relje Krilatice, Šabana Koče, Gojka Bačanina, Stane Bačanin kod dečijeg dispanzera, Stevana Nemanje, Omladinska, Miodraga Komatine, Njegoševa ulica 28. novembra, kao i naselja Bukreš i Šestovo, saopšteno je iz Novopazarskog javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Radnici javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija trenutno rade na zameni podzemnih instalacija na nekoliko lokacija. U Koponičkoj ulici u toku je rekonstrukcija vodovodne mreže i izgradnja kišne kanalizacije. Rašo Mulić, Samir Rapović i Ramo Ibrahimović, stanovnici Koponičke ulice, pažljivo prate dinamiku radova u njihovom sokaku, koje su dugo čekali zbog nerešenih imovinsko-pravnih odnosa. Obradovali su se što je pronađeno rešenje da su radovi počeli, a koji za njih znače bolju infrastrukturu i sređen put do svojih domova. Ovo znači mnogo. Ovaj problem datira već decenijama, možda i 20 godina, jer smo imali problem oko imovinsko-pravnih odnosa, nismo mogli da odradimo vodovod i kanalizaciju iz duži period. Razlog je bio zato što nismo mogli da napravimo prolaz prema Rašci dole. Došli su ljudi dobre volje koji su nam dali, izašli nam u susret, dali su svoje nesebično zalaganje i dali nam zemljište kroz koje smo prošli i odradili više decenijski problem koji je rešen u dogledno vreme i računam na njih i dalje da će nam izaći u susret posle ovih izvođača radova i izvođenja radova, da ćemo u dogledno vreme ovom mlađem pokoljenu generacijama napraviti asfalt da mogu deca da uživaju. Odmah pošto su se stvorili uslovi i obećanje su ispunili. Jel se raduje to i rada? Kako da ne, ja lično 20 godina ovde čekam kako sam kupio plac, a ima ljudi koji su i 30 godina ovde u ovoj ulici. Tako da ovo su ti radovi, rekli su prva faza je ova kanalizaciona mreža vodovodna, a kasnije će da bude verovatno i asfalt. Sa nestrpljenjem iščekujem. Mi smo ovde starosredijaci Koponičke ulice, eto već decenijski problem. Konačno je to rešenje. U Koponičkoj ulici radnici vodovoda rade na zameni vodovodne mreže, izgradnji kišne i fekalne kanalizacije. U planu je da nakon završetka ovih radova počnu i pripremni radovi za asfalt. Novopazarski putari počeli su realizaciju projekta asfaltiranja puta prema deponiji Golobrdo. Osim radnika javnog komunalnog preduzeća Gradska čistoća, koji prolazi i po 20 puta dnevno tuda, taj put koriste i meštani okolnih sela. Radnici javnog komunalnog preduzeća Gradska čistoća ovaj put prema deponiji Golobrdo koriste i po 20 puta u toku jednog dana.
Najteže bi do tog mesta stizali tokom zimskih meseci. Gradska uprava je obezbedila sredstva za asfaltiranje 1,2 km puta ka deponiji Golo Brdo i to je pre svega značajno za meštane koji žive okolnim selima, naravno, a pre svega za javno komunalno preduzeće Gradska čistoća, obzirom da naši kamioni, kao što ste rekli, po 20 puta dnevno prolaze tu rutu. Takođe je to značajno i u zimskom periodu, obzirom da po makadamskom putu mi moramo da izvodimo našu mehanizaciju kako bi čistili, a asfaltiranjem će nam to znatno olakšati, obzirom da znate kako na asfaltu može da se koristi so. Tako da je ovo jedan veoma, veoma značajan trenutak i ja sam ovom prilikom i zahvaljujem gradskoj upravi koja je našla sluha da asfaltira taj deo puta, a takođe onoliko koliko sam upoznat je da će se iduće godine asfaltirati još dodatni kilometar, tako da je to jedna od većih investicija, pre svega što se tiče javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća. Osim za radnike čistoće, ovaj put će biti od velikog značaja i za meštane nekoliko sela koji koriste ovaj put da bi stigli do svojih imanja. Vazduh u Novom Pazaru bio je zagađen tokom 7 dana oktobra. Pokazali su podaci Agencije za zaštitu životne sredine i specijalizovanih aplikacija. Na to su najviše uticala individualna ložišta i gust saobraćaj, a nadležni u ovom gradu su apelovali na građane da redovno održavaju ložišta kao i da što manje koriste automobile, ali podsjećaju i da je vazduh godinama sa početkom grejne sezone lošijeg kvaliteta. Zagađenje vazduha u Novom Pazaru najviše je ujutro i uveče, kada su vrednosti PM čestica najviše. Pre svega PM2,5 i PM10, dok su ostali parametri koji su visoki u drugim gradovima koji imaju jaku industriju ovde u donjim granicama. Građanima Novog Pazara smeta zagađen vazduh, ali nisu sigurni da problem može lako da se reši. Pa ja mislim sam narod, obzirom da ne vodi računa o higijeni, otpada je na sve strane, da je to u pitanju. Dugo ne bi. Jel osjećate da je zagađen vazduh? Da, da, kako da ne. Jel teško rješiti? Teško. I uglavnom ujutru kad se tek probudimo, ono, vidimo kao maglu, a u stvari to je zagađenje vazduha. Pa pre svega mislim da su veliki zagađivači ta kućna ložišta, odnosno ta individualni, i mislim da je najbolje da se prebacimo na daljinski neki sistem grejanja. Samo od uglja i od drveta što mi koristimo. Ovo uveče znam zbog auta, inače u 9 pa se vraćam oko 11 sa treninga, znam uvek jedva dišem. U Odeljenju za zaštitu životne sredine kažu da su tek dobijanjem automatske stanice za merenje kvaliteta vazduha ove godine postali svesni stvarnog kvaliteta vazduha, jer se sada na svakih sat dobije rezultat koji može svako da proveri na sajtu Agencije za zaštitu životne sredine. Mi u periodu grejne sezone imamo problem, odnosno zagađuju vazduh PM2,5 i PM10 čestice. Znači, druge zagađujuće materije nisu problem, odnosno one ne zagađuju vazduh, već samo ovo čestice koje se znači nastaju sagorevanjem fosilnih goriva i goriva za zagrevanje stanovništva. Načelnik Odeljenja za zaštitu životne sredine kaže da će situacija biti mnogo bolja kada se realizuje nekoliko značajnih projekata. Napravljen je projekat izmeštanja gradske toplane iz centra grada u okolinu grada i njen prelazak na biomasu, odnosno neku drugu vrstu goriva koja je ekološki prihvatljivija, a takođe radi se i na projektu gasifikacije grada Novog Pazara, to svi znamo, trenutno postupak eksproprijacije zemljišta i to će se u dogledno vreme sprovesti. Zdravstveni radnici u Novom Pazaru upozorili su nedavno da godišnje od posljedica zagađenog vazduha u ovom gradu umre oko 100 građana, pa su apelovali da se smanji korišćenje automobila i da se redovno održavaju individualna ložišta. U Tutinu je predstavljen nacrt budžeta za 2021. godinu, koji je projektovan na 1.182.000.000 dinara. Rashodi su projektovani na nešto više od 800.000.000 dinara, a realizacija budžeta će biti otežena zbog pandemije koronavirusa. Predstavnicima direktnih i indirektnih korisnika predstavljen je nacrt opštinskog budžeta za kalendarsku 2021. godinu.
Ove godine zbog koronavirusa građani su preko sajta opštinske uprave svojim glasovima birali 2 od 10 ponuđenih prijedloga projekata koji će ući u opštinski budžet. Glasalo je 415 građana. Prema nacrtu budžeta za 2021. godinu budžet iznosi 1.182.000.000 dinara. Samom ovom procesu javne rasprave po prvi put ove godine uz podršku stalne konferencije gradova i opština prethodilo je anketiranje građana, gde su građani putem medija i društvenih mreža obavešteni o procesu javne rasprave i oni su obavešteni u periodu od 5. do 10. septembra. Proces anketiranja javne rasprave sproveden je u periodu od 10. do 30. septembra. Anketiranje je vršeno putem upitnika u elektronskoj verziji koji je bio dostupan na sajtu, na internet stranici opštine Tutin sa informacijama na koji način građani mogu glasati, da mogu glasati za svoje predloge i od 10 projekata koji su bili ponuđeni u toj anketi da mogu glasati za 2 projekta. Također u okviru procesa javne rasprave trebali su održati razni skupovi i radni sastanci sa preduzetnicima, sa privrednicima i organizacijama civilnog društva. Međutim, zbog situacije COVID-19 sastanci nisu održani, pa smo to radili također te konsultacije putem elektronske pošte gde su njima dostavljani obrasci, upitnici, gde su oni davali svoje predloge za projekte, za određene projekte koje bi poboljšali kvalitet života za njih i za građane Tutina. Budžet je projektovan na 1.182.000.000 dinara, ali će njegovo ostvarenje biti dosta teško zbog pandemije koronavirusa. Nacrt budžeta će prvo ići na opštinsko vijeće, a konačnu verziju će usvojiti Skupština. U Narodnoj biblioteci Dositej Obradović preduzete su sve mere kako bi se zaštitilo zdravlje zaposlenih i korisnika biblioteke. Bibliotekari su u cilju sprečavanja širenja koronavirusa preduzeli i dodatne mere. Vraćene knjige smeštaju na posebno mesto, odnosno u izolaciju, i izoluju ih od svih. Priču donosi o tome naš Aleksandar Nićiforović. Posjetioci odjeljenja za odrasle knjigu vraćaju ili preuzimaju kroz otvor na pregradi, te na taj način isključena mogućnost kontakta među bibliotekarima i korisnicima. Ovih dana u čitaonici biblioteke studenti uz maske i distancu stiču znanja. Biblioteka je, poštujući mjere sprečavanja širenja koronavirusa, otišla i korak dalje. Ovdje je knjiga koju vrati korisnik prije nego završi na policama ili u rukama narednog čitaoca, boravi 72 sata u nekoj vrsti izolacije, odvojena od ostalih knjiga. Neka istraživanja koja su aktuelna i dalje dokazala su da se baš 72 sata virus zadržava na površinama papira. Ono što je posebno interesantno, to je razdvojili smo površine na kojima se odlažu vraćene knjige i one tu tako stoje 72 sata i nakon toga ih odlažemo u fond. Na taj način smo obezbedili bezbednost kako korisnika, tako i nas zaposlenih, tako da pozivamo sve korisnike da slobodno dođu, da čitaju. Knjižni fond Narodne biblioteke Dositej Obradović broji preko 45.000 knjiga. U prilog činjenici o bogatstvu knjižnog fonda Narodne biblioteke Dositej Obradović govori i to da mnoge biblioteke iz Srbije kod njih pozajmljuju određene naslove. Za Dnevnik radio televizije Novi Pazar, Aleksandar Nićiforović. U Tutinu je održan 7. festival ženskog prijateljstva pod sloganom Solidarnost iznad svega u organizaciji nevladine organizacije Impuls. Festival je okupio oko 40 žena iz regiona koje su poslale jasnu poruku da samo jaka i hrabra žena može i mora biti solidarna. Festival ženskog prijateljstva, aktivizma, umetnosti i solidarnosti održan je u protekla 3 dana, a kako ovogodišnji slogan kaže, solidarnost je iznad svega. Bilo je jako važno da zapravo čujemo da dijelimo neke zajedničke borbe,
da se susrećemo sa nekim istim ili sličnim izazovima. I ovo je, nadam se, bio jedan moment u kojem su žene sakupile dovoljno snage i inspiracije da zapravo nastave ovu svoju borbu u nepredvidivim okolnostima koje će zasigurno još dugo biti sa nama. I mislim da je bila jedna važna poruka za sve građane i građanke Tutina, da Tutinci i Tutinke zapravo jesu važni, da njihovo mentalno zdravlje jeste važno i da, iako često možda nemamo priliku za tim direktnim fizičkim kontaktom, da zapravo postoji negdje neko ko je naš prijatelj ili prijateljica ko se zaista brine za nas i ko ulaže svoju snagu i svoju energiju da svima nama zajedno bude bolje. Nakon festivala učesnice su prenele svoje utiske, a ono u čemu se svi slažu jeste da je specifičnost ovog festivala to što ima dušu. Dolaskom na ovaj festival smo mi pokazale još jednom, po ko zna koji put, solidarnost jedna sa drugom, solidarnost sa idejama, solidarnost sa principima i vrijednostima koje dijelimo. Znači, moj osnovni utisak jeste solidarnost za koju smatram da nam je u ovom vremenu, jel, pandemije koji dodatno otežava živote svim ženama na planeti, koji dodatno otežava aktivistkinjama. Mislim da je solidarnost jako bitna, jer za mene definicija feminizma jeste solidarnost na djelu. Ja sam prvi put došla u Tutin, većinu ovih žena znam, to su velike borkinje na nivou regiona za ljudska, ženska, manjinska prava, pa prava migranata, ljudi koji su socijalno ugroženi, ljudi i žena, sve u svemu. Je korona utjecala na to da se možda neke druge teme malo stišaju i da prosto na njih se zaboravilo u ovom društvu, a sve ove žene su se trudile da tokom ovog perioda i dalje te teme guraju prvi plan. Opšti zaključak među ženama je da je ove godine festival nadmašio sebe i to da je Tutin mjesto solidarnosti, zašto je zaslužna nevladina organizacija Impuls. Novopazarska mlečana pijaca poznata je po kvalitetnim proizvodima. Ponuda je bogata, a prodaja je kod nekih prodavaca dobra, dok kod nekih nije. Novopazarci očigledno biraju. Novopazarci ne mogu da zamisle obrok bez dobrog sira i kajmaka ili paprike u Pavlaci. Od toga kakve mlečne proizvode vole, zavisi šta i gde kupuju. Cijene su različite, kako kažu prodavci, za svakog ima po nešto. Imaš sire od 150 pa do 800. Znači imaš ove posnije 150, 200, polumasni 300, punomasni 400, plavči 800, mešani 600, mladi sir 250, ima surutka paprika u Pavlaci 250, Pavlaka 230. Šta se kod vas najviše prodaje? Pa sve, kako da ti kažem, svega ide, sirevi, Pavlaka, paprika, tako reći se onako, sve ide. Jel ima recimo dana kad se više prodaje sir ili... Nebitno? Pa nebitno. Sve to zavisi do potrošača, kako ne ide, kako je potražnje, tako. Da li se uzima kao nekad na više kila ili manje? Pa manje ide, manje. Pola kila, kilo, dva kila, tri kila, eventualno. To je rijetko. Više ide od pola kila, kilo, dva. Ukoliko želite da kupite kvalitetne mlečne proizvode, najbolje mjesto za to je Novopazarska mlečna pijaca, jer tu ćete naći najbolje domaće sireve, kajmake i brojne druge proizvode. Minuti za sport, sa nama je Miljan. Miljane, šta je danas vest dana kada je sport u pitanju? Čini mi se atletika i ta lepa vest. Da, atletika, govorit ćemo i o rukometu, i to ženskom. Atletski klub Novi Pazar zvanično je najbolji kroz kolektiv u državi. Među skoro 200 atletičara iz 37 domaćih klubova, izabranici Rifata Zilkića dominirali su na pojedinačnom i ekipnom šampionatu Srbije u krosu u Zaječaru, a njihov trening na atletskom stadionu danas je posjetio i gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac. Trener pazarskih atletičara Rifat Zilkić podsjeća da su njegovi učenici na ranim prvenstvima države u krosu imali sjajne rezultate u pojedinačnoj konkurenciji, ali ističe da ekipu za kros takmičenje nije lako napraviti jer je potrebno da u jednoj starosnoj kategoriji imate najmanje troje takmičara. Nema pojačanja iz drugih kategorija, nego mora da budu iz te iste kategorije, tako da je to veoma teško da jedan klub faktički sakupi nekoliko ekipa. Mi smo ovom prilikom sakupili tri ekipe.
i na kraju sa pojedinačnim plasmanima naših takmičara imali smo i nekoliko titola prvaka Srbije u pojedinačnoj konkurenciji. Uspeli smo da po prvi put pobedimo, u stvari budemo sveukupni pobednici kroz prvenstva Srbije. Zilkić priznaje da je njegovom klubu nedostajao veliki pobednički pehar sa kroz šampionata Srbije, ocenivši da je rezultat iz Zaječara istorijski. Spojili smo faktički generacije, što ja pričam, od seniora do najmlađi, tako da je to jedna perspektiva da ćemo i narednim godinama imati još veće uspehe kada je u vidu ovo takmičenje. Gradonačelnik Nihat Biševac kaže da je dugogodišnji rad ovdašnjem atletskom kolektivu doneo vrhunske rezultate, pa je Novi Pazar jedan od najboljih klubova na Balkanu. Prema njegovim rečima, skladnu družinu predvodi predsjednik Nusret Ćorić uz sportskog direktora i selektora nacionalnog tima Edina Zukovića, trenera Rifata Zilkića, mladog stručnjaka Ermina Zilkića i ostale koji su zaduženi za rad sa nekoliko generacija atletičara. Zaokružena je na cjelini i taj rad upravo je doveo do ovog rezultata, da je na završeno prvenstvo u krosu Novi Pazar bio prvi kao klub. A izuzetno rezultate postigli su naši atletičari. Novi Pazar i ranije bio poznat kao grad sporta, naročito atletike, to zahvaljujući pre svega svojim rezultatima, tu je Amela Terzić, tu je Elzan Bibić koji je ove godine oborio niz rekorda koji su bili stari neki do 40 godina i upravo njihovim rezultatima je atletskog kluba i atletičara je upravo došlo i do ideje izgradnje ovog atletskog stadiona koji je jedan od najljepših ne samo u Srbiji nego i na Balkanu. Biševac dodaje da se Novi Pazar trudi da svojim atletičarima i sportistima omogući što bolje uslove, a da oni to opravdavaju svojim rezultatima. Ove godine će biti završetak sportske hale kod osnovne škole Vuk Karadžić koju finansira turska firma Doge Group, čija je vrednost 2 miliona eura. Mi imamo trenutno 5 superligaša, izuzetnih pojedinaca u pojedinačnim sportovima i stvarno smo postali grad sporta, jedan od najboljih gradova u Srbiji i šire. Naši sportisti su najbolji ambasadori našeg grada i naše zemlje. Prvi čovjek Novog Pazara najavio je da će grad i u narednom periodu nastaviti da ulaže u sportiste i sportsku infrastrukturu. Rukometašice Pazara 2003 žele da u B grupi prve lige Zapad odu korak dalje u odnosu na prošlu sezonu. Izabranice Režepa Mahmutović u prvom kolu pružile su dobar otpor Metalcu u Kraljevu, gde su poražene sa 24-28, da bi potom dočekale drugu ekipu elitnog ligaša Radničkog. Tim iz Kragujevca slavio je u dvorani Pendik sa 24-16, ali su mlade Novopazarke u drugom poluvremenu ostavile vrlo dobar utisak. Mlade Kragujevčanke, inače rezervna postava superligaša Radničkog, koristile su nepreciznosti u igri i brojne tehničke greške domaćina, pa su do poluvremena stvorile ubedljivih plus 10, bilo je 6-16 i na taj način rešile pitanje pobednika. U nastavku izabranice Ređepa Mahmutovića, predvođene Lidijom Vučićević i Kadirom Selmanović, zaigrale su nešto angažovanije i čak su drugi deo igre dobile sa 2 gola razlike 10-8. Na kraju, u duelu ženskih timova iz dva prijateljska grada, koji su dodatno učvrstili veze u vreme pandemije koronavirusa, rezultat je glasio 24-16 za drugu ekipu Radničkog iz Kragujevca. Za najbolju akterku utakmice proglašena igračica gostujućeg sastava Neda Radević. Činjenica je da su moje devojčice tehnički obučenije trenutno, ali je borbenost ekipe Pazara za svaki respekt i to je ono što mi se jako svidelo na ovoj utakmici. Znači, bez obzira na rezultat, deca su igrala 60 minuta, borila se, tako da jeste zaslužena pobjeda naša, da tako kažem, ali svaki respekt za domaćine. Teško je da se naviknemo na ovaj teren. Mi treniramo u sali u tehničkoj školi koji je mnogo manji i dok dođemo, dok se malo priviknemo, onda dolazi do ogromnog broja tehničkih grešaka. Zato dok ne počnemo da treniramo u normalnim salama, imat će isti problem. Očekujem da što bolje igraju, devojke su napredovale puno. Rukomet se definitivno vrati u Kragujevac na velika vrata, a druga ženska ekipa Radničkog trenutno je uz aranđelovački Bekament i Metalac iz Kraljeva, lider prvenstva sa 4 boda, dok su Pazarke među 4 tima na dnu tabele bez osvojenog boda.
U Novom Pazaru sutra umereno oblačno vreme sa temperaturom koja će se kretati od 10 do maksimalnih 14 stepeni. Od četvrtka još hladnije, ponegde sa kišom, najavio prognostičari. U sredu umereno do potpuno oblačno na istoku Srbije sa kišom, a u toku večeri i noći kiša se očekuje i u jugozapadnim predelima. Doće slab do umeren severoistočni i istočni vetar. Tokom dana u skretanju na jugoistočni. Minimalna temperatura od 8 do 12, maksimalna dnevna od 12 do 18 stepeni. U Novom Pazaru najviše 14. U četvrtak pretežno oblačno i još svežije ponegde i sa kišom, kažu prognostičari. Za kraj dnevnika jedna servisna informacija. Sutra će bez struje od 9 do 15 sati ostati sela Blaževo, Kozarevo, Božegrnci, Trnavci, Pilareta, Tušimlje, Golice, Skukovo, Požežina, Glušci, Koprivnica i Batnik zbog planskih radova na dalekovodu. Ovo je saopšteno iz Elektroprivrede Srbije. Na kraju smo dnevnika i posvećamo se vesti dana. Zbog pogoršanja epidemiološke situacije, Novi Pazar će insistirati na poštovanju mera zaštite od širenja koronavirusa. Sa ugostiteljima postignut dogovor o poštovanju mere ograničenog radnog vremena. Više ulice i naselja u Novom Pazaru sutra bez vode zbog radova na vodovodnoj mreži. Danas se radilo u Koponičkoj ulici. U Tutinu predstavljen nacrt budžeta za 2021. godinu. Rukometašice Novog Pazara u B grupi prve lige Zapad očekuju mesto u sredini tabele. U sredu umereno oblačno, maksimalna temperatura u Novom Pazaru 14 stepeni. Toliko u ovom dnevniku radio televizije Novi Pazar. Ostanite uz ovu televiziju. Želim vam prijatno večer.